U našoj zemlji sutra ujutro malo toplije i bez mraza uz malu ili umjerenu oblačnost. Potom na oblačenje, najprije na sjeveru, a tokom dana i popodne i u većini predjela. Mjestimično krajem dana i tokom noći može biti slabe kiše na krajnjem sjeveru i sjeveroistoku. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni, sredinom dana i popodne umjeren i pojačan. Dnevna temperatura danas se kretala od 13 do 21 stepen, dok će sutra biti u intervalu od 14 do 19. U nedjelju ujutro pretežno oblačno i malo svježije vrijeme sa povremenom kišom, popodne prestanak padavina uz razvedravanje, dnevna temperatura bit će od 11 do 17 stepeni. U ponedjeljak uglavnom suvo, a tokom dana pretežno sunčano i ponovo osjetno toplije, temperatura vazduha od 16 do 21 stepen. U utorak tokom jutra umjereno i pretežno oblačno, ponegdje sa slabom kišom u Hercegovini i Semberiji, a preko dana promjenjivo vrijeme uz povremenu i mjestimičnu kišu. Dnevna temperatura bit će od 13 do 19 stepeni Celzijusa.